Emisija Pozdrav iz dijaspore. Nedjelja 26. jul od 20 časova na satelitskom programu televizije K3. Posjetili smo Klagenfurt, grad u pokrajini Koruška, grad koji se ulogorio na jugu Austrije, a upoznali smo se i sa njegovim kulturnim znamenitostima. Tokom našeg boravka donosimo vam priču i o Klagenfurtskom festivalu tamburice, na kome je učestvovala i Prnjavorska pronija. Nedjelja 26. jul od 20 časova na satelitskom programu televizije K3. Pozdrav iz dijaspore, pozdrav iz Klagenfurta.